Bivša učenica Kruševačke ekonomske škole, a sada student političkih nauka Nevena Đaković, održala je u Centru za stručno usavršavanje, ustanovi Nata Veljković i Domu Jefimija, dvodnevni trening Brini o kulturi. Cilj projekta je razmjena iskustava o značaju kulture i interkulturalnosti, kao i istorije srpskog i američkog naroda koji finansira Američki savjet uz podršku Kancelarije za mlade grada Kruševca, kaže Nevena Đaković. Projekat se zove Brini o kulturi, sadrži interaktivne radionice, prezentacije u vrtiću Nata Veljković, zatim Domu Jefimije, obilazak muzeja i Kancelarije za mlade koje je dosta pomogla ovaj projekat. Inače je finansiran od Američkog saveta koji je odobrio ovaj projekat. Razmjena iskustava u kulturi i druženje pre svega je cilj i Srbije i Amerike. Pretpostavljam da je Kruševac nešto što veoma privlači tvoju pažnju. Okay, so exchange of culture and experience is probably a goal both of America and Serbia. So it's like, is Kruševac an interesting place for you? How do you feel about being here? What is interesting for you here? Well, all of Serbia has a very long history, and that's what I'm studying, is Serbian history and culture. Anywhere you go in Serbia, you're going to get a piece of their history, and, you know, we're standing in a very historical place right now, for example. Da, pa šta god, gde god da se ode, u Srbiji, Srbije ima tako dugu istoriju i gde god da krenemo, naići ćemo na jedan delić istorije. Evo upravo stojimo na jednom veoma važnom istorijskom mestu, tako da je za nju vrlo zanimljivo i veliko novo iskustvo. Inače, Nevena Đaković je školsku 2010-2011. Provela u Americi u okviru učeničke razmene, a seminaru u Kruševcu prisustovali su vršnjaci iz Niša, Beograda, Leskovca, Sremske Mitrovice i gošći iz Amerike Katie Maxwell. Gosti su tokom boravka obišli znamenitosti Kruševca i okoline.